Knjiga je skup članaka koji su od 2012. do 2016. godine objavljivani u medijima ili stručnoj literaturi širom jugoistočne Evrope. Spehiju kaže da je pišući te tekstove došao do zaključka da je pomirenje u regionu moguće. Samo činjenica da se ti tekstovi objavljeni u svim tim medijama dokazuje jednu široku, kako kažem, jednog gledišta sa jednog visokog aspekta koji je bio prihvatljiv za čitaoce čitavog regiona i naravno oni su izazvali i polemike i oštra suprotstavljanje ponekad, ali su bili zanimljivi za svi ovi čitaoce širom ove regije. Tako da moguće je, zaključak je da moguće da dođe do pomirenja. Tokom promocije smenjivali su se govornici koji su kritički i pozitivno govorili o devetoj knjizi Nedžmedina Spahiua, ali i ostalim radovima autora. Njegova koncepcija o državi i kosovskoj naciji zasniva se na savremenoj koncepciji građanske države, gde će sve etničke zajednice biti deo iste nacije, odnosno države. U vremenu kada je društvena slika, kritika i javni angažman opasno izgledala, pojavili su se u politici zapaženi tekstovi Nedžmedina Spahiua. Ovaj profesor i novinar popravio je tu anemičnu sliku naših odnosa, a iskorak su napravili i on i politika. Iako je knjiga Uspon nacije Kosovara štampana samo na albanskom jeziku, promociji su prisustvovali mnogi koji ne govore i ne razumeju taj jezik, što ih nije sprečilo da o knjizi govore. Pored profesora sa Univerziteta u Sofiji i Skoplju, svoje viđenje dela Nedžmedina Spahiua dao je i profesor Beogradskog univerziteta Nenad Vasić, koji je, iako nije bio u mogućnosti da prisustuje promociji, poslao pismo u kojem je rekao da je Spahiu čovek koji je slučajno Albanac. Autor kaže da podrška i veliki broj okupljenih tokom promocije puno znači, ističući da na početku nije bilo tako. Ono što je karakteristika za moje tekstove jeste da ulazite u srž društvenih problema, kako na Kosovu, kako u regionu i pronalaženje rešenja za sve moguće probleme koji tište naše društvo. Promociji knjige prisustvovali su neki od predstavnika kosovskih institucija, ambasadori i međunarodni predstavnici, ali i predsjednik Alijansa za budućnost Kosova Ramuš Haradinaj.